Uoči 9. januara, kada se suprotno odluci najviše sudske instance obilježava dan RS-a, još jednom je na vidjelo izašlo antiustavno jedinstvo u Republici Srpskoj. Ratne sjekire, entitetske vlasti i opozicije, kako u zakonodavnim institucijama RS-a, tako i Bosne i Hercegovine, privremeno su zakopane. Pogledajte ovdje, bez obzira na političke razlike koje imamo i u političke partije ili nosioci, tih, odnosno predstavnici tih političkih partija kao nosioci vlasti, niko nije izostao. Prema tome, to govori o jednom okupljanju oko ideja koja se zove Republika Srpska i to neće prestati. Samo naivni su mogli da vjerovati da se volja jednog naroda kroz istorijsku težnju za slobodom i stvaranjem Republike može poništiti nekom administrativnom mjerom. To je nemoguće. 9. januar treba slaviti, treba ga obilježavati, mi imamo pravo da to činimo i mi to trebamo činiti i u vremenu koje dolazi, kao što smo činili svih ovih godina nakon završetka rata. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je 2015. godine utvrdio da je 9. januar neustavan kao dan RS-a, a Komisija za provođenje referenduma je 2016. provela referendum o 9. januaru, iako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine zabranio njegovo održavanje i zatim poništio rezultate izjašnjavanja građana. Ustavni sud je politički sud sastavljen od odluke se donose preglasavanjem tri stranca i dva Bošnjaka i naravno da su na toj strani političkog zloupotrebe Ustavnog suda. Mislim da su degradirali snagu Ustavnog suda na taj način, a da je Republika Srpska svojim zakonom jasno precizirali referendumom koji provela, pokazala šta je volja ovog naroda. A koliko ja znam, zadnji zakon niko nije osporio i dok je on takav, on treba i da bude poštovan, pa i od onih koji se možda s ovim datumom ne slažu. S druge strane, bošnjački predstavnici u vlasti Republike Srpske 5. januara su predali apelaciju za ocjenu ustavnosti zakona o danu RS-a, ističući kako je neprihvatljivo jednostrano obilježavanje 9. januara. Očekujemo i tražimo od tužilaštva Bosne i Hercegovine da obavijesti javnost šta su uradili po pitanju neprovođenja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja se tiče 9. januara. Hoćemo da ukažemo da tužilaštvo treba da uradi svoj dio posla, jer ono treba da traži odgovorne za nepoštivanje odluka suda. Na sastanku je razmatrana i inicijativa određenog broja bošnjačkih udruženja da se 9. januar obilježava kao dan žrtava zločina. Pozvali su vlasti u Republici Srpskoj da u skladu sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine otvore diskusiju kako bi se došlo do zajedničkog datuma koji bi se obilježavao kao dan entiteta.